metara. Kada je dozvoljeno čovjeku da klanja mimo kible? Da ne klanja prema kibli. Znamo znači da je okretanje prema kibli šart za ispravnost namaza. No međutim, ponekad, braćo, ovo okretanje prema kibli spada. Neće biti obavezno. Prvo je kada čovjek nije u stanju da se okrene prema kibli. Kao bolesnik koji leži, nema ga ko okrenuti. A uzvišeni kaže fattakullaha mastata'tum i bojte se Allaha koliko možete. I la yukellifullahu nefsen i la usaha. Allah ne opterećuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti. Znači sve sto dokazi da klanja čovjek na način kako može. Drugo, kome bude nepoznat pravac Kabe. Nepoznat pravac Kabe, on je dužan da šta? Da pita, da ičtihadi. Ne može tek tako raditi. Ne može tek tako raditi. Skoro sam bio u jednom hotelu. Pa pitam, gdje je ovdje kibla? Gdje je Kaba? Gdje je Meka? Kud je pravac Meke? Kažu, šta je, hoćeš ići za Meku? Ne za Meku, nego kud je pravac da klanjam? Kažu, to nas niko nikada nije pitao, to nas ne pitaju. Pa sam onda pitao, gdje je grad? Taj koji je bio blizu tu, kaže tu i tu. Pa na osnovu grada, položaj otprilike, gdje bi mogao biti aerodrom, onda se odrediš, kuda bi šta mogla biti. To je, recimo, bila mogućnost, mimo koje nema druge mogućnosti da čovjek ispita šta pravac Kabe, jer nemaš mogućnost, znači ova nema, nisam imao busole, tako da čovjek klanja tada na način kako može, ali mora, braćo, ići tihad. Kada bi klanjao i ne bi tihadio, namaz moj batal. Pa čak bojim se kad bi pogodio Kabu, da ne bilo ispravno. Jer on se tada okretao na pamet, ispotrefio. Tako da čovjek mora ići tihaditi. Pa je bolji koji, braćo, ići tihadi i promaši Kabu, nego onaj koji ići tihadi, a pogodi. Jer Allah je tebe zadužio da šta? Ičtihadi. Ti sklanjao na pamet. I ti ćeš u 95% slučaja promašiti Kabu. Znači, ko ne zna nakon gdje je Kaba i u kom je pravcu, treba klanjati, treba ičtihadi i klanjati kako može i nakon toga bit će mu namaz ispravan. Ako se, znači, potvrdi da je klanjao u pogrešnom smjeru, njegov namaz će biti šta? Ispravan i neće ga ponavljati zbog hadisa Amra ibn Rebije, kaže, bili smo sa poslanikom sa osvrame na putu u jednoj tamnoj noći, pa nismo znali gdje je kibla, pa je klanjao svako onako po svom ubiđenju, pa je Allah žano objavio, kogod da se okrenete, ali tamo je Allahovo lice, znači bit će vam ispravan namaz. I to je stav Mezeb Seurija i Mubareka i Ahmeda i Mubareka i Ahmeda i Ishaqa. Dakle, kad izviju četvorica ljudi na braću na put, otišli u goru četvorica ljudi, ne znam, ulog, lovici. I dođe vrijeme podne namaza i štihade, kaže jedan, kibla je ovako. Kaže drugi, nije nego ovako. Kaže treći, nije nego ovako. I četvrti kaže ovako. Klanja svaki zasebno. Ne smije klanja duže malo. Jer ti kada bih klanjao u tome pravcu, a znaš da nije kibla tamo, namaz ti je šta? Pokvaren. Pa je okretanje prema kibli, je li jače ili je namaz u džematu? Šta je jače? Pa tada njih četvorica klanjaju svako po svom uviđenju i namaz je svi ispravni. A ne s ciljem da se razilazi. Nego sam, nego zaista tako i štihade, svako je dužan da klanja šta? Po svome uviđenju. Jesu. Isto tako u strahu, kada čovjek ne može pred neprijateljem i tako dalje, kako kaže uzvišeni Allah, fein hiptum farijalena urkbana, ako se bojite, onda klanjate na svojim nogama hodajući ili jašući. Dozvoljeno čovjeku da klanja na filu, na jahalici, jašući, bilo da se radi o autu, na primjer, o avionu, brodu, vozi i tako dalje, može klanjati tu, iako nije okrenut prema kibli, ne tako došao poslanika sa osvrame kod Buharije, kod muslima, u hadisima od više ashaba, od Ame, od Ibn-Rabije, od Ibn Omara i od drugih, da sad ne spominjamo svaki hadis, da je poslanik sa osvrame klanjao na filu, na devi, kako kod god da bi se ona okrenula. Znači, kod god da bi se okrenula deva, on je tako klanjao. A kad bi klanjao farz, onda bi sišao i okrenuo se prema kibli.
No, međutim, kaže neka ulema da je lijepo čovjeku koji počinje šta namaz da klanja prema kibli. Klanja namaz prema kibli. Jer je došlo u jednom hadisu koga je dobrim ocenio šejh Albani, kod Ebu Davuda i drugih, da je poslanik sa osvrme, kad bi klanjao na filu, da bi se okrenuo prema kibli, da bi se okrenuo prema kibli i potom nastavio dalje namaz. Ako čovjek vozi se u prevozno sredstvo, klanjao podne i ušao u prevozno sredstvo koje ne vozi on i ne može, znači, zaustaviti ga on, pa zna da će to prevozno sredstvo ići do akšama, kako će postupiti? Da li će čekati pa da spoji ikindiju sa akšamom, ili će klanjati taman klanjao sjedić, kako će postupiti? Prvo će tražiti da prevozno sredstvo da zaustavi. Da se prevozno sredstvo zaustavi. Ima u Salzburgu jedan brat, Arap, poženio se sestrom, inače je Njemica, Austrijanka, pa imaju curicu i pošli na izlet i cijela kolona od nekoliko razreda, koliko ima 200 učenika, morala stati da ona klanja ikindiju. Svi se morali zaustaviti. Curica, ona je beton armiran. Kaže, ja ikindiju sada ovdje klanjam. I prosla se džadu i svi su morali zaustaviti od prvog do zadnjeg, čekati da ona završi namaz. Znači, prvo je čovjek dužan da zaustavi šta prevozno. Pa ako ova curica mogla zaustaviti 200 ljudi, pa moraš i ti 50, ali tako? Tražiti pravo. A ako ne budeš mogao dobiti svoje pravo, onda klanjaj na način kako šta. Kako možeš. Na način kako možeš. To je ispravno. Ostaje nam pitanje nijeta, čemu ćemo govoriti inšallah u našem narednom lahkadanu.